S druge strane, ekipa Radnika pružila je dosadan otpor u finalu, sve čestitke Bijeljincima, ali jednostavno bili su slabiji u ovoj utakmici i izgubili su rezultatom 2-1. Dakle, očekujemo da predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Milan Jelić uruči pehar ekipi Modrića Maksime, odnosno igračima Modrića Maksime, novim osvajačima Kupa Republike Srpske. Recimo da su trofej osvojili Bojan Tripić, Dragan Jolović, Bojan Maksimović, Đorđe Savić, Marko Stojić, Sreten Vasić, Nemanja Stepanović, Dario Purić, Stevo Nikolić, Marko Bajić, Mladen Bojić, Milan Petrović, Siniša Žerić, Joco Sokić, Mirko Tica, Nedeljko Joksimović, Tomislav Bajunović, Nenad Vujić i šestostručnog štaba ekipe Modrića Maksime, Mitar Lukić. Oni će biti upisani u istoriju fudbalskog kluba Modrića Maksima kao osvajači, prvi osvajači Kupa Republike Srpske. A evo i golova. Prvi gol na ovom susretu postigao ga je Mladen Bojić u 13. minuti. Odličan centar šut Jolovića. I u prvom poluvremenu Modričani su imali nekoliko prilika. Konstantni pritisak na ka golu Radnika. Ali eto, samo jednom su uspjeli da pogode mrežu. S druge strane, Radnik je ozbiljnije pripretio samo u ovoj akciji, eto, bilo je dovoljno da postignu pogodak, prelijep gol Predraga Gajića u 17. minuti, lijepo izvedena kontrakcija i matiran je bio Bojan Tripić, ali u drugom poluvremenu Modrića Maksima ipak je uspjela da dođe do ovog pehara za sezonu 2006-2007. Ovaj pehar krasiće vitrine fudbalskog kluba Modrića Maksima. Evo i medalja koje će biti podijeljene igračima jednog i drugog tima. Dakle, očekuje nas još i završna ceremonija, čime će biti spuštena zavesa na ovogodišnje takmičenje u Kupu Republike Srpske. Dakle, ekipa Radnika stigla do finala, to je do sada najveći uspjeh Kupa Republike Srpske. Modričani u trećem pokušaju stigli do trofeja. A evo i odlučit će gol u 79. minuti. Naštimao se Stevo Nikolić, najbolji strelac Modriče u ovoj sezoni i bio je nemoćan Goran Maksimović, golman Radnika. Evo kapetana. Evo kapetana. Daj nam a prvo će biti uručene medalje poraženoj ekipi, igračima poražene ekipe, fudbalerima Radnika iz Bijeljine. Dobro su zaista danas odigrali, kako bi se iza koji mogućnosti parirali dostojno premijer ligaškoj ekipi koja je došla u najjači sastav Modrića Maksime. I kao što ste mogli čuti i od Milana Jelića, predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske, prilikom dodjele ovih medalja. Ovo je veliki uspjeh za Radnike, s obzirom da je zaista ekipu iz Bijeljine sačinjavaju uglavnom mladi igrači. Međutim, pitanje je samo